Za program podsticanja razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za žensko preduzetništvo u ovoj godini Ministarstvo privrede namenilo je 600 miliona dinara. Pravo da se prijave imaju preduzetnice, mikro i mala privredna društva koja su registrovana u Agenciji za privredne registre, a čiji osnivač i zakonski zastupnik žena, kaže Maja Ćirić, menadžerka Kancelarije regionalne razvojne agencije Jugu Pirotu. Mogu da se prijave sve žene koje se bave proizvodnom delatnošću, uslužnom delatnošću, osim trgovinske delatnosti. Veliki je iznos opredeljenih sredstava, a sam program je koncipiran tako da je jedan deo investicije se finansira iz bespovratnog dela, koji iznosi kod ovog programa 40%, a preostali iznos investicije finansira se sredstvima kredita kod Fonda za razvoj. Kroz ovaj program žene preduzetnice će moći da nabave novu ili polovnu do 5 godina starosti opremu, mašine, zatim dostavno vozilo za prevoz sopstvenih proizvoda, moći će da urade tekuće održavanje poslovnog, odnosno proizvodnog prostora. Jedan deo sredstava se koristi za finansiranje operativnih troškova, a one žene preduzetnice, odnosno osnivači privrednog društva, koje su se registrovale do kraja 2020. godine, moći će da koriste sredstva i za kupovinu, odnosno izgradnju proizvodnog ili poslovnog prostora. Za javni poziv za dodelu sredstava u okviru programa podrške malim preduzećima za nabavku opreme biće izdvojeno 1,4 milijarde dinara za podelu bespovratnih sredstava. Privredni subjekti koji zadovolje uslove programa mogu ostvariti pravo na finansijsku podršku u vidu bespovratnih sredstava u iznosu do 40% vrednosti ulaganja, odnosno do 50% vrednosti ulaganja za privredne subjekte koji pripadaju jedinicama lokalne samouprave koje su razvrstane u treću i četvrtu grupu razvijenosti. I svi oni privredni subjekti koji ispune uslove programa mogu računati na 25% bespovratnog dela od neto vrednosti nabavljene opreme, 5% se prikazuje kao njihovo sopstveno učešće, a 70% se finansira iz kredita nekoliko odabranih poslovnih banaka kao što su Komercijalna, Poštanska, OTP, Inteza, Prokredit i tako dalje. Dakle, radi se o kupovini isključivo nove opreme i koja je namenjena proizvodnji ili građevinarstvu. I ovi javni pozivi su otvoreni dok se raspoloživa bespovratna sredstva ne utroše, a najkasnije do 31. decembra ove godine. Više informacije zainteresovani mogu dobiti u Kancelariji regionalne razvojne agencije Jugu Pirotu, kao i besplatnu savjetodavnu pomoć prilikom konkurisanja.